Na novinarskom nivou Vili Brandt je kleknu u Varšavskom getu. I to je otprilike taj novinarski nivo, taj prvi nivo informacije. Znači, daje ti mesto Varšavski geto, on je kleknuo. On je kleknuo zato što je on bio borac protiv nacizma. On je imao pravo da klekne. Ne može svako da klekne. Ne može Aleksandar Vučić da klekne, koji je u parlamentu Srbije 10 dana. Ne može on da klekne koje imamo dokaze, to nisu priče. Ima to sva deca u Srbiji danas znaju preko YouTube-a. Ova generacija iza vas. Zato što je rekao u vreme streljanja u Srebrenici da ćemo za jednog Srbina ubiti 100 muslimana. Pa on nema pravo da klekne, ali Vili Brandt ima pravo da klekne. I nema pravo novinar da pita da li ćete vi kleknuti u Srebrenici. On nema pravo, ni novinar to da ga pita, on nema pravo to da uradi. Zašto ja mislim da...